Prirodnjačkom domu u Arboretumu održan je sastanak starešinstva Saveza izviđača Srbije, na kome su se okupile starešine iz Beograda, Prijepolja, Niša, Bačke Topole i drugih krajeva Srbije. Sastanku su prisustvovali i predstavnici opštine Obrenovac. Ovo je drugi put da se starešine okupljaju baš u našem gradu i novi povod da se pomenu planovi obrenovačkih izviđača za naredni period. Osim tradicionalnih takmičenja koje imamo, kao što su noćno orijentisano takmičenje na Zvezdari, 100 godina skautizma u Šapcu, majski susret i odlazak u Temerin, smotra Saveza izviđača Beograda, što se tiče samog Obrenovca, od 12. do 14. dana će biti održani drugi zvezdanovi susreti po našem osnivaču, gde će biti između 150 i 200 izviđača. Tri dana će biti u Obrenovcu od 12. do 14. jula i održat će se izviđački više. Od centra grada pa Dolmon do Jozića Kolibe i bit će smešteni u Jozića Kolibe. Da podsjetimo, odred izviđača u Obrenovcu ponovo je formiran u januaru 2018. godine. Ona je Obrenovčane starije i koji znaju, Obrenovac ima dugu tradiciju izviđača. Odred se zvao dugo Budo Davidović i radio je skoro neprekidno do 96. i 97. godine. Nakon 2000. godine bilo je pokušaja da se osnoje odred, međutim svi smo mi negde svojim tokom stvarali porodice i tako dalje, a onda pokojni Zvezdan Nedeljković je svojom upornošću okupio nas par starih sa idejom da sklonimo decu od kompjutera, da sklonimo decu od svega negativnog i da ponovo pokrenemo izviđače i da pokrenemo u stvari ove prirodne lepote koje Obrenovac ima. Evo, ljudi starešinstva su oduševljeni i Arboretumom i Jozića Kolibom i Zabranom i bili su već ovde na izviđačkom stroju i mi na naše iznenađenje gazimo krupnim koracima. Ja moram da kažem da ovde ima opreme kako nije imao nikad je bio naponu snage 89. godine. Odred izviđača Zvezdan Nedeljković trenutno broji više od 80 članova. Njihove aktivnosti podržava gradska opština Obrenovac. Za godinu i po dana koliko Obrenovački odred Zvezdan Nedeljković postoji, gradska opština i odred imaju odličnu saradnju. Sve vidove podrške koje su tražili od gradske opštine Obrenovac, opština je podržala, tako da u narednom periodu mi planiramo da tu podršku, tu saradnju podižemo na viši nivo. Samim tim i ovo zdanje iza nas, Prirodnjački dom, ustupili smo udruženjima koje se bave očuvanjem prirode i to je još jedan vid na koji način mi podržavamo udruženja sa teritorije opštine Obrenovac. Uz podršku gradske opštine Obrenovac, odred izviđača Zvezdan Nedeljković biće domaćin državnih izviđačkih igara. Ova manifestacija biće organizovana krajem avgusta u Obrenovcu.